Udruženje građana BiH. Adresa: ulica Ramiza Salčina, broj 27, takozvana Roza kuća, 71.000 Sarajevo. Sve informacije možete dobiti putem sljedećeg telefona: 033 235 749. Vikendom i srijedom od 10 do 14 sati, 061 570 197. Ostalim danima i 061 434 879 ostalim danima. Hvala na povjerenju. Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا حالك فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evo u našem trećem druženju u kontinuitetu svakog prvog petka u mjesecu, odnosno da petak u mjesecu, kao što je to bilo prethodna dva puta, mi ćemo ovaj put pokušati, inšala tala, da počnemo s jednim serijalom. Prvo predavanje je bilo kako do primljenog ibadeta, ukoliko se sjećate, ali po sad. Prošli mjesec smo govorili o bogobojaznosti opšteno. Ovaj put ćemo, inšala tala, pokušati da počnemo sa serijalom o velikanima, velikim vođama islamskog ummeta, sa posebnim osvrtom na njihove porodice. Sa posebnim osvrtom na njihove porodice. Ovaj serijal će možda obrađivati od 10 do 14 vođa koji su bili u islamskom ummetu, a koji su ostavili zapaženi trag tokom svoje vladavine, i u osnovi bi ovaj serijal trebao da počne sa uvodnim predavanjem o određenim pravilima prilikom izučavanja historijskih činjenica. Međutim, to ćemo preskočiti, ali ćemo naglasiti jednu stvar. Kada izučavamo historijske činjenice, moramo voditi računa o dvije stvari. Najprije moramo voditi računa o vjerodostojnosti predaje koje dolazi do nas, bez obzira što je riječ o historiji. Izuzetno je važno da se provjeri pouzdanost predaje koja dolazi do nas. Da li se taj događaj stvarno desio ili ne? Pa kada prihvatimo i ubijedimo se da se određeni događaj desio, onda moramo posmatrati historijski koncept događaja u kojem se desilo sve to, kako bi uspjeli da izvučemo određene životne pouke. Tako da izučavanje historije islama posmatra se vjerodostojnost, a zatim se tumače ti događaji u duhu i konceptu situacije u kojoj su se ti događaji desili. I to je jako, jako važno da imamo na umi, jer nažalost veliki dio sekti koji se je pojavio kroz historiju islama, pojavili su se zbog pogrešnog razumijevanja određenih historijskih događaja, i čak prve sekte koje su se pojavile, kao što su Rafidije, Šije i kao što su Haridžije, nastali su upravo zbog pogrešnog tumačenja određenih događaja koji su se desili u njihovom periodu. Tako da izučavanje historije ne znači da čovjek može tome da priđe i da olako i da prihvata sve predaje koje dolaze do njega. Ništa nije značajnije izučavanje hadisa kritički sa hadijskog aspekta kao što je isto izučavanje historije. Znači, moramo historiju izučavati naučnim putem. I to je jako, jako važno da imamo na umi. Mi ćemo, inšala ta'ala, danas večeras govoriti o Ebu Bekru i Siddiqu radijallahu ta'ala anhu. I naravno sa posebnim osvrtom na njegovu porodicu. Našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovu porodicu smo preskočili iz razloga što pretpostavljamo da ste već dobro upoznati sa svim time i da imate već preznanje o tome, tako da ćemo početi sa prvim halifom muslimana. Sa prvim halifom muslimana, da vidimo šta je on uradio u svom životu i šta je on uradio od svog života. Često kada se želi pokazati nečije neznanje po pitanju šerijata, po pitanju naše vjere, postavljeno se pitanje kako se je zvao Ebu Bekr,
kako se je zvao Ebu Bekr. I tu, nažalost, često ljudi zastanu, ne mogu se sjetiti kako se zvao ovaj velikan, prvi čovjek u umetu. Kada bi Ebu Bekrov iman bio stavljen na jedan tas, iman kompletno postalo kumjeta na drugi tas, prevagnuo bi iman Ebu Bekra, a i pored toga mi ne znamo njegovo ime. Tako ovo je prilika možda da večeras čujemo i da pokušamo zapamtiti definitivno, da stavimo tačku na ovo pitanje. Ebu Bekr se zvao Abdullah. Ebu Bekrovo ime Abdullah. Abdullah ibn Osman. Znači njegov otac se zvao Osman. U našem izgovoru mi kažemo Osman. Njegov djed se zvao Amir. Njegov pradjed Amr. Znači Abdullah, sin Osmanov, sin Amirov, sin Amrov. Sin Amrov. I on se susreće sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam u šestom djedu. Šesti djed Ebu Bekrov i šesti djed našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam jeste Murre ibn Ka'ab. To je isti čovjek. Isti čovjek. Tako da je imao jaku rodbinsku vezu sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, jer se sreću u šestom djedu kada gledaju svoje porijeklo. Znači on je Abdullah ibn Osman ibn Amir ibn Amr. Inače je Kurejšija iz plemena Tejmi. Kurejši et Tejmi. On je poznat pod nadimkom Ebu Bekr. Najpoznatiji njegov nadimak je Ebu Bekr. Pored toga Ebu Bekr ima još nadimaka. Naš poslanik sallallahu alaihi wasallam ga je prozvao El-Atiq. El-Atiq. Ovaj nadimak je dobio kada mu je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Ente atiqullahi minen nari. I predaju bilježi Ibn Hibban. Da ga naš poslanik sallallahu alaihi wasallam nazvao i rekao mu Ente atiqullahi minen nari. Atiq znači onaj koji je oslobođen. Često se koristi ovaj izraz za oslobođenog roba. Kaže se El-Atiq. Ovdje je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da je on oslobođen od džehennemske vatre. I zbog toga je dobio nadimak El-Atiq, onaj koji je oslobođen, a misli se ovdje oslobođenje od džehennemske vatre. Također isti hadis bilježi i Tirmizi sa dodatkom Ebšir. Ebšir bi se mogao prevesti kao raduj se, budi obradovan ili čak možda i muštuluk. Fe ente atiqullahi minenati, si oslobođeni Allahov rob od vatre. I ovu predaju bilježi Tirmizi. Namjerno spominjemo ocjenu ovih predaja zato što smo rekli da ćemo historijske činjenice sagledavati kroz prizmu hadijske nauke. Es-Siddiq. Es-Siddiq je jedan od poznatih nadimaka Ebu Bekrovi. I ovaj nadimak mu je dao poslanik sallallahu alaihi wasallam, kao što se prenosi u hadisu od Enes radijallahu ta'ala anhu. Znači Enes radijallahu ta'ala anhu prenosi da je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam bio na Uhudu sa Ebu Bekrom, Omerom i Osmanom radijallahu anhum. Znači bio je na Uhudu sa Ebu Bekrom, Omerom i Osmanom, pa se Uhud zatresao, desio se zemljotres. Nakon toga je poslanik sallallahu alaihi wasallam obratio se Uhudu i rekao smiri se Uhude, na tebi je poslanik, misleći na sebe. Na tebi je Es-Siddiq, misleći na Ebu Bekra, i na tebi su dva šehida. Što je nagovijestilo da će Omer i Osman da će preseliti kao šehidi, što se je i dogodilo. Ovu predaju prenosi Enes radijallahu anhu, a bilježi Imam Buhari. Imam Buhari bilježi, tako da nema sumnje vjerodostojnost ove predaje. Mada Es-Siddiq je prozvan i ranije tim nadimkom. Poznat vam je događaj kada se desio Isra i Mirađ, kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao noćno putovanje iz Mekke do Kuca, zatim od Kuca do sedmog neba. Mnogi su mušici tadašnji pokušali da ismiju našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog tog događaja, jer mu nisu vjerovali, pa su nosili sumnje i kod muslimana. Muslimani se nisu opredjeljivali, nisu ništa govorili, niti su negirali, niti su potvrđivali to, dok nije vijest došla do Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, pa je on samo ga interesiralo je li to sigurno rekao naš poslanik. Je li to sigurno Muhammed rekao da mu se desilo? Kada su mu potvrdili, onda je on povjerovao. I tada je prozvan Es-Siddiqom. Mada je ovo više historijska predaja, nemamo tačno zabilježeno ko prenosi, ali za naziv Es-Siddiq kod Buharije nalazimo da je Enes prenio kada je bio na Uhudu, kada se je Uhud zatresao. Es-Sahib je jedan od nadimaka Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, i on se spominje u suri Teuba u 40. ajetu kada je bio u pećini sa drugom svojim, govori se o našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio u pećini sa drugom svojim i kada je rekao drugu svome, kaže kada je rekao li sahibihi,
li sahibi, njegovom drugu, svome drugu. Ovdje ga gospodar svjetova u 40. ajetu sure Teuba proziva da je on poslanikov drug, sahib. A da je to stvarno riječ o Ebu Bekru, prenosi hadis Enes ibn Malik, da je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu ispričao događaj hidžre, pa kada su bili zaklonjeni i sakriveni u pećini, kada su došle mušička izvidnica koja je tragala za njima, pa je naš Ebu Bekr radijallahu ta'ala ne rekao, samo kada bi spustili glave, vidjeli bi nas. Bili su iznad pećine i samo je bilo dovoljno da provjeri u pećinu, pa bi ih vidjeli. Pa je tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Ebu Bekre, šta misliš o dvojici s kojima je Allah treći? Šta misliš o dvojici s kojima je Allah treći? I ovu predaju bilježi Imam Buhari. Pored ovih naziva, jedan od nadimaka Ebu Bekre bio El-Etqa u suri Lejl, od 17. do 21. ajeta, gospodar svjetova opisuje da džehennemsku vatru, pa kaže da će od nje da lehko biti onaj koji se bude Allaha bojao. Onaj koji se bude Allaha bojao, El-Etqa. Pa je protumačeno da se ovdje misli na Ebu Bekra i naravno misli se na svakog onog ko se poistovjeti u ovim osobinama sa Ebu Bekrom. Opisuje se dalje koji svoj imetak bude odjeljivao da bi se očistio, koji ne traži da zbog toga bude uzvraćeno zahvalnošću, samo da bi gospodaru svoga stekao naklonost. To je El-Etqa, a kaže se da je ovom opisu odgovar u potpunosti Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Jedan od naziva kojim je bio nazivan jeste El-Ewah. To je jedan od nadimaka Ebu Bekrovi. A Ibrahim Nehaj je rekao da je prozvan ovim nadimkom zbog brižnosti i samilosti. Zato što je bio izuzetno brižan prema drugima i zato što je bio izuzetno samilostan prema drugima. To je što se tiče njegovih nadimaka. Njegov otac je bio, rekli smo, on je Abdullah ibn Osman. Abdullah, sin Osmanov. Tako da je njegov otac Osman. Evo ovdje već dolazimo do jednog člana Ebu Bekrove porodice. Osman, sin Amirov, sin Amrov. Nadimak je njegovom ocu bio Ebu Kuhafe. Ebu Kuhafe. To je bio nadimak Ebu Bekrovom ocu. Zato se za Ebu Bekra govorilo da je on Ebu Bekr ibn Ebi Kuhafe. Jedan od naziva kojim je oslovljavan Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Ebu Bekr ibn Ebi Kuhafe. Sada kada bi se to prevodilo na naš jezik, izgubilo bi smisao. Poenta je da mu je ovo bio jedan od naziva. Osman, Ebu Bekrov otac, Abdullahov otac, primio je islam prilikom oslobađanja Mekke. Kada je izrazio želju da primi islam, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu je to saopštio našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I to je čovjek bio koji je već bio u poznim godinama, pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrazio želju da on ode kod Ebu Bekra kako bi Ebu Bekr pred njim primio islam. Pa je da ode kod Ebu Kuhafe, kod Ebu Bekrovog oca, kod Osmana. Pa je Ebu Bekr to odbio i rekao, preče je da on dođe kod tebe. Preče je da on dođe kod poslanika, nego da poslanik ide kod njega. Pa je doveo svoga oca, koji je u tim danima već bio slijep, bio je slijepac, i on je tada izgovorio šehadet, posvjedočio je da vjeruje u Allaha kao jedinog istinskog božanstva i posvjedočio je u poslanstvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem posavjetovao da oboje njegovu kosu, da oboje Ebu Kuhafinu kosu, zato što je bio sijed. Iz ovog događaja možemo izvući dvije pouke. Prvo, pogledajte milosti našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema starima, kao što je bio u ovom slučaju Ebu Kuhafe. Slijep čovjek, star, htio je da primi islam i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije ustručavao, nije libio i nije ga bilo stid da ode kod njega kako bi on primio islam kod njega, kako ga ne bi mučio. Međutim, Ebu Bekr je imao osjećaj za tim, pa nije to dozvolio, već je svog oca doveo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar jeste koja nas ovdje naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči, jeste koliko je važan fizički izgled. Koliko je važan fizički izgled. To je period oslobađanja Mekke. Jako bitan trenutak kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bilo važno da mušrici, nevjernici uvide kako je muslimanska zajednica jaka. Tako je insistirao da se taj čovjek Ebu Kuhafe ofarba,
da se stavi kna na njegovoj kosi, ne bi li izgledao što mlađi, ne bi li na taj način zajednica izgledala što jača i što dostojanstvenija. Ne bi li zajednica bila što izgledala što dostojanstvenije. I ovim stvarima trebali bi voditi računa, znači kako izgledamo i kako nas naša okolina doživljava. Kako nas naša okolina doživljava. Nekada kada čujemo provokaciju ili čujemo uvredu na naš izgled, odmah pomislimo da je to islamofobija. Odmah pomislimo da je to islamofobija, a da li se ikada zapitamo da li smo možda jednostavno izazvali takvu reakciju zbog našeg nepriličnog ponašanja ili izgleda koji nema potrebe, koji ne, u šerijetu nema potrebe za tim. Kada je Ebu Kuhafe primio islam, tada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem čestitao Ebu Bekru na tome. To je pokazatelj da je primanje islama nekog od članova naše porodice stvar za svaku pohvalu. To je pravi uspjeh. Nije uspjeh ukoliko čovjek uspije završiti i fakultet i dođe do ogromnih svota novaca, ako njegovi članovi porodice će završiti u džehennemsku vatru. Ukoliko će naši roditelji preseliti bez namaza, bez šehadata i bez elementarnih stvari islama. Pravi uspjeh i prava stvar koja zaslužuje čestitku jeste, kao što je u ovom slučaju naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem čestitao Ebu Bekru, kad ti član tvoje porodice se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. To je što se tiče oca. Ebu Bekrovog primio islam na dan oslobađanja Mekije. Što se tiče njegove, i rekli smo da se zvao Osman ibn Amir ibn Amr, ili pod nadimkom Ebu Kuhafe. Njegova majka je bila Selma. Selma se zvala bint Sahr. Njen otac se zvao Sahr. Ona je bila kći Ebu Kuhafinog Amidže. Znači, otac i majka Ebu Bekrovi su bili Amidžići. Amidžići. Kod nas Anđaklije se kaže brat i sestra od Amidža. To je jako bliska rodbinska veza. Pogotovo kod nas u našoj tradiciji to se računa kao jedna porodica i kod nas nije uobičajeno da dolazi do ovakvih brakova. Međutim, šerijetski je dozvoljeno, takav je brak u potpunosti ispravan i on se prakticira i u arapskim i u turskoj zajednici. Ja sam imao prilike jedne prilike sa prisustvovao takvoj svadbi kao student medijskog univerziteta i jako mi je bilo, osjećao sam se jako čudno, nešto što nisam ranije doživljavao, da dvojica braće, jedan ženi ćerku, drugi ženi sina, udaje ćerku, ženi sina, a oni se faktički međusobno uzimaju. To mi je posebno bilo neobično kada sam prišao da čestitam njihovim roditeljima, ličili su kao jaje jajetu, znači ta dva slavljenika, ta dva brata izuzetno su bile, ličila su kao da su blizanci. Ako je meni kao medijskom studentu to neobično što prihvatam da je od Allaha subhanahu wa ta'ala dozvoljeno, ne bi trebali da provociramo i iritiramo naš narod sa tim stvarima, jer to je opšte neprihvaćena stvar i nije nam na kraju krajeva obaveza da to oživljavamo, ali priznajemo da je to šerijetski ispravan brak. S tim što treba upozoriti, negiranje ovakvih stvari čovjeka može odvesti u kufr. Negiranje u šerijetsku ispravnost i validnost ovih stvari. Jer je to nešto što nalazimo u šerijetu. Čitao sam intervju jednog od ljudi koji sebe smatra intelektualcem, a određene zajednice svjetske su ga proglasile akademikom. Bavi se islamistikom inače. Pa je govorio, optuživao je ljude koje on naziva vehabijama. Kaže, između ostalog, od njihovih nedostataka je to što upadaju u incestne brakove. Incestni brakovi su brakovi između članova porodice. Aludirajući upravo na ovakve veze koje u Bosni, znači u osnovi on laže, ali i pored toga to nije jedini problem. Kaže, ukoliko pogledamo siru naših poslanika, nećemo naći takve primjere. Zanimljivo, s obzirom da je on svoju ćerku udao za svoga od Amidže sina, za svog Amidžića. Znači, Alija radijallahu ta'ala anhu je Abbasov sin, Abdulmutalibov sin, a to je Amidžić našeg poslanika, znači, izuzetno interesantan zaključak, akademik, doktor, islamista se predstavlja, elementarno stvari života našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne priznaje. Znači, to je validan, šerijetski ispravan brak,
koje naš narodu nikad nije zaživjelo i ne treba te stvari provocirati. Poenta je da je Selma, majka Ebu Bekrova, bila Amidžić, sestro Damidže, odnosno sretala se sa Kuhafinim Amidžom, to je bio njen otac. Nadimak je bio Ebu Umul Hajr. Umul Hajr, majka svakog dobra. A i nije ni čudo da ovakav naziv ima i ovakav nadimak, s obzirom da je bila Ebu Bekrova majka. I rano je primila islam. Ova žena je izuzetno rano primila islam. Međutim, kada govorimo o Ebu Bekru sa tog nekog modernog historijskog aspekta, glavna njegova karakteristika je bila zato što je bio prvi halifa muslimana. Nažalost, moderna historija obično stvari gleda sa političkog aspekta. Pa im je Ebu Bekr interesantan kao prvi vođa muslimana posle smrti našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Dok za nas glavna njegova karakteristika i glavna njegova vrijednost jeste zato što je bio najbliži prijatelj našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče Ebu Bekrovog rođenja, historičari se slažu da se je rodio nakon godine slona. To je godina u kojem je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen. Ali postoji razilaženje koja je to tačno godina poslije te godine. Jedni kažu da se to desilo 3 godine, neki kažu 2, neki kažu 2,5. Najvjerojatnije da je to bilo 50 godina i 6 mjeseci prije hidžre. Kada je učinio hidžru, najvjerojatnije da je imao 50,5 godina. I bio je mlađi od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem 2 godine. Bio mlađi od našeg poslanika, od svog najboljeg prijatelja bio mlađi 2 godine. Što se tiče njegovog fizičkog izgleda, spominje se da je bio svijetle puti. Ebu Bekr je bio svijetle puti. Bio je visok, ali vitka stasa. Imao je upale oči i visoko čelo. Znači, oči su mu bile povučene u lobanju i imao je visoko čelo. Njegov fizički izgled odisao je prijatnošću i elegancijom. Visok i vitka stasa. Ovdje je interesantno, s obzirom da ste možda čuli za predaju koja je vjerodostojna, u kojoj je naš halifa, prvi Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, žalio se poslaniku kada je dobio ukor da onaj koji pušta garderobu ispod članaka da neće osjetiti da će to završiti u džehennemu, ono što je ispod članaka da će završiti u džehennemu, pa se je on požalio, kaže Allaho poslaniče, ja stežem, podižem svoju garderobu, ali nemam zašto da je zakačim. Bio je vitak, nije imao kukove na šta bi se oslonilo, već bi mu garderoba skliznula pa bi spala ispod članaka. Na to je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ebu Bekr, to se ne odnosi na tebe, jer ti to ne radiš iz oholosti. Ovo je bilo nešto što je upućeno Ebu Bekru. Kao prvo, Ebu Bekr je pokušavao da podigne odjeću i ovo je naravno propis za muškarce, i drugo, dobio je potvrdu od našeg poslanika da nije iz oholosti. Mi danas nalazimo svjesne muslimane koji se prvo ne trude da to urade, a drugo, nisu dobili od našeg poslanika potvrdu da to nije oholost, tako da bi se trebalo obratiti pažnje. Ali ovdje je poenta da je bio visok i vitka stasa, bile puti, upalih očiju, visoka čela. Još u vrijeme džahilijeta Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu se krasio moralom. Bio je izuzetno moralan insan. Bio je prijatan sagovornik i imao je blagu narav. Nikada nije pio alkohol, nikada nije živio bestidni život i nikada nije učinio seždu kipu. Bio je tragalac za znanjem, tako da je bio visokog stepena obrazovanja u tom periodu. Kaže se da je bio najbolji poznavalac arapskih plemena i inače kurešijskog plemena, rodoslova Kurešija. Najbolji poznavac u Mekki, među Arapima, najbolji poznavac rodoslova Kurešija, a samim tim i arapskih plemena, što mu je naravno davalo visoko mjesto, visoku poziciju u tadašnjem društvu. Ono što je zapamćeno iz perioda njegovog džahilijeta jeste da je bio u jednoj komisiji koja se bila zadužena za pomirenje između Arapa, između arapskih plemena. On je bio član te komisije koja se bavila izmirenjem između arapskih plemena, tako da kaže se da je njegova riječ bila odlučujuća i konačna. To je po pitanju naravi i intelektualnog mjesta što se izgleda. Što se tiče njegove pozicije, njegovog zanimanja, on je bio trgovac. Trgovao je odjećom i platnom. Zahvaljujući svojim vrlinama, vrlo je brzo postigao, došao do određenog imetka, tako da je imao
stado ovaca i mnogo deva, što je u tom periodu se računalo velikim bogatstvom. Živio je u istom naselju gdje je živio i naš Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. U džahilijetu su živjeli kao komšije u istom naselju i kaže se da su bili nerazvojni prijatelji čak i u džahilijetu. Bili su približno istih godina, imali su isto mišljenje o moralu, imali su isto mišljenje o obhođenju, imali su isto mišljenje po pitanju kipova i obožavanja kipova, tako da je to zbližilo i bili su najbolji prijatelji čak i u džahilijetu. I pogledajte, kompletan njegov, mi govorimo da je bio trgovac, naš poslanik je bio trgovac, govorimo da je dobro poznavao rodoslov Kurešija, to je također znao naš poslanik, govorimo da je živio u jednom naselju gdje je živio naš poslanik, bili su vršnjaci, dvije godine razlike između njih, puno zajedničko kada opisujemo Ebu Bekra po pitanju morala kao da opisujemo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jako su bili slični. I kada pogledamo kompletno njegovu taj period iz džahilijeta, najviše odgovara opisu hadisa našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojem on kaže: "Khiyarukum fil džahilije, khiyarukum fil islam idha faqahu." Kaže: "Oni koji su najbolji od vas u džahilijetu, najbolji su i u islamu ukoliko se poduče." Ukoliko se poduče. Najbolji u džahilijetu i najbolji u islamu ukoliko se poduči. Ali ovo je razumijevanje najbolje. Čovjek je bio trgovac, čovjek je bio plemenit, čovjek je bio učen. Nikada nije upadao u bludne radnje, nije pio alkohol, nije činio seždu, kipu. To je taj opis zbog čega je on najbolji. Mi danas nalazimo pokajnike Allahu subhanahu wa ta'ala koji u periodu džahilijeta nema harama koji nije oprobao. I onda se ponosi sa time. Ponosi se sa nemoralom, ponosi se sa alkoholom, ponosi se sa raznim bludnim radnjama, misleći da je to najbolje u džahilijetu. Po svim kriterijima normalnog čovjeka, muslimana ili nemuslimana, to nije opis najboljeg čovjeka. To je opis najgoreg čovjeka. Čovjek koji konzumira alkohol, drogu, ima bludne radnje, to nije pokazatelj njegove dobrote u džahilijetu, već njegove dubine u haramima. Najbolji u džahilijetu onaj koji ima lijep odnos prema svojim roditeljima, koji ima lijep odnos prema svojim komšijama, koji ima jaku želju u traganju za znanjem, koji voli da provjeri vijesti, koji ne voli da gibeti, koji ne voli da krade, koji je povjedljiv, to je opis najboljeg u džahilijetu. Zamislite takav, sa tim opisom kad primi islam, onda je njemu lako da bude i najbolji u islamu ukoliko se poduči islamskim propisima. Onaj koji nam se bude hvalio džahilijetom, želeći time da podigne svoj ugled u našim očima, to mu nećemo prihvatiti, već trebamo skrenuti pažnju da treba te stvari kriti kao što krije smije noge i ne smije se tim stvarima nikako hvaliti, a ukoliko to nastavi, onda će smanjiti svoj ugled u našim očima. Po pitanju njegove porodice, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu imao je sina Abdullaha. Abdullah je rano primio islam. Jedan od njegove djece se zvao Abdullah. Abdullah je rano primio islam. I gledajte, znači ovaj se njegov sin zvao Abdullah, sin Abdullaha. Jer se Ebu Bekr zvao Abdullah. Zvao se Abdullah, imao je sin Abdullah. Rano je primio islam i ubraja se u ashabe, u ljude koji sreli našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, povjerovali u njega i umrli na tome. Tokom poslanikove hidžre najveće bi hodao Mekom i prisluškivao šta govore Kurejšije, šta govore mušrici o našem poslaniku i njegovom ocu. Slušao bi šta govore mušrici o našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i o njegovom ocu Ebu Bekru. A zatim bi odlazio u pećinu Thaur, u brdu Gar, i prenosio bi te vijesti svome ocu i prenosio bi te vijesti našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako da to ukazuje da je imao jako veliku ulogu u hidži našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Donosio im je taze informacije koje su bile jako bitne za njihov opstanak i za njihovu strategiju u hidžri. Abdullah, koji je tada još uvijek bio malodoban. Bio je ranjen prilikom oslobađanja Taifa. I od posljedice ranjavanja umro tokom vladavine svoga oca. To se najvjerojatnije, ukoliko od posljedice ranjavanja umro tokom vladavine svoga oca, doduše tek 40 dana poslije smrti našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ukazuje da je imao problema sa ranjavanjem koji su trajali duže od godinu dana. Duže od godinu dana, jer je Taif oslobođen poslije oslobađanja Mekke, s tim što je bila jedna bezuspješna opsada
najvjerojatnije da je preko godinu dana imao problema od tih ranjavanja, od čega je preselio 40 dana poslije smrti našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovaj časni ashab Abdullah sin Ebu Bekrov, koji je dostavljao informacije našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada mu je život bio najugroženiji. Zatim imao je ćerku Ebu Bekra, imao ćerku Esmu. Esma'u, kažu Arapi Esma'u, ona je osoba koja se zove vlasnica dva pojasa. Vlasnica dva pojasa. Najvjerojatnije da vam je poznata ta ličnost i najvjerojatnije da vam je poznata zbog čega je dobila taj naziv. Ona se je udala za Ezubeira ibn al-Awwama. Ezubeir ibn al-Awwam. Ovo je jedan od desetorice obradovanih dženetom. A Islam je primio Ebu Bekrovim sebebom. Njen muž, zet njegov je primio Islam njegovim sebebom, pa ga je oženio za svoju ćerku. Kada je učinila hidžru Esma, vlasnica dva pojasa, kada je učinila hidžru sa svojim mužem, bila je trudna s Abdullahom Zubeirom. Abdullah ibn Zubeir. Abdullah ibn Zubeir se računa kasnije petim halifom, koji je vladao skoro 8 godina na prostoru Hidžaza. Abdullah ibn Zubeir. Pogledajte od majke Esme, od oca Zubeira ibn Awwama, stvarno porijeklo čovjek ne može naći polje, izuzev ono što je izašlo iz poslanikove kičme. Abdullah ibn Zubeir, unuk Ebu Bekrov, preko ćerke Esme, bio je prvo dijete koje se rodilo poslije hidžre. Prvo dijete koje se rodilo u muslimanskoj zajednici poslije hidžre. Spominje se, historičari spominju da je bilo veliko slavlje u Medini zbog tog događaja. Jer židovi su tvrdili da su postavili sihre muslimanima i da zbog toga ne mogu imati djece. Prolazili su mjeseci, nije bilo poroda u muslimanskoj zajednici dok se nije rodio Abdullah ibn Zubeir. Tako da je to bilo veliko slavlje u muslimanskoj zajednici. Prvo dijete rođeno u slobodnoj muslimanskoj zajednici. Što se tiče Abdullaha i Esme, dvoje djece Ebu Bekrovo, oni su brat i sestra i po ocu i po majci. Znači njihova majka je Kutejla bint Abdul Uzza, jedna od... I zanimljivo je po pitanju Kutejle, sad ćemo vidjeti. Iako postoji razilaženje da li je Kutejla Ebu Bekrova žena Kutejla primila islam ili ne, ispravno je mišljenje da je umrla kao mušrikinja, da Ebu Bekrova žena Kutejla, koja mu je rodila Abdullaha i Esmu, nije primila islam nikada. Poslije hidžre jedne prilike posjetila svoju ćerku Esmu u Medini, međutim Esma je nije htjela primiti zato što je bila mušrikinja, pa je, kaže se, Kutejla, njena majka, preko Ajše, koja je bila žena našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslala haber našem poslaniku da izvidi da li stvarno ona ima mogućnost da obiđe svoju ćerku, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio je da primimo naše roditelje čak i ako su mušrici, ukoliko nisu neprijateljski raspoloženi prema našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je Esma poslije toga prihvatila je majku, primila od nje darove koje je majka donijela, međutim Kutejla nažalost nije primila islam. Vlasnica dva pojasa je dobila nadimak zato što je nosila hranu dok su se njen otac i poslanik sallallahu alejhi ve sellem krili u pećini, pa nije mogla kompletnu hranu da ponese u rukama, već je svoj pojas pocijepala kako bi ga zavezala hranu na krajeve i nosila tako preko leđa, pa kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio njen pocijepan pojas kojima su se imalo svoju neku odjevnu namjenu, obećao je dva pojasa, da će biti nositeljica dva pojasa u džennetu, da će garderoba biti duplu nagradu za garderobu će imati u džennetu. Esma je doživjela, njegova ćerka, znači Esma koja je rodila Abdullaha, doživjela je duboku starost. Spominje se čak da je doživjela 100 godina. Međutim, nije bila senilna, nije izgubila razum, nimalo. Nije izgubila zdravlja, bila izuzetno zdrava za 100-godišnjakinju. Čak se spominje da nije izgubila nijednog zuba u svojoj bilici. Sa ženom 100 godina nije izgubila niti razum, niti zdravlje, niti jedan zub u svojoj bilici. Ova Ebu Bekrova ćerka Esma, koja je rodila Abdullaha, jednog od halifa muslimana, o kojem ćemo mi posebno govoriti. Pored toga, prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem 56 hadisa.
ova časna ashabika prenosi 56 hadisa, što je jako bitno za muslimane današnjice. Od nje prenose hadise Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Urve, Abdullah ibn Ebi Mulejke. Umrla je u Meki 73. godine po hidžri. 73. godine po hidžri. 10 dana poslije smrti svoga sina Abdullah ibn Zubeira. Abdullah ibn Zubeira, prvo novorođenče muslimanskoj zajednici. I s obzirom da, iako ćemo posebno pričati s aspekta Abdullah ibn Zubeira, ovdje želimo, s obzirom da govorimo o Esmi, da vidimo posljednje dane njenog života. Abdullah ibn Zubeir poslije Muavine smrti se proglasio halifom u Medini. Zatim se povukao prema Meki i držao Meku 8 godina pod svojom vlašću. Kada je Jezid uradio ono što je uradio i kada su Emevije uporno pokušavala da povrate Meku i Medinu, dešavala su se mnogo ubistva, tako da je najvjerojatnije ste upoznati Hadžadž ibn Jusuf je kamenovao Kjabu, tada je srušena Kjaba i držani su muslimani pod opsadom. Zbog nedostatka vode i hrane, muslimani su se povlačili iz dana u dan i sve bilo i manje, tako da je Abdullah ibn Zubeir ostao sa svega nekolicinom svojih oni koji su mu najodanijih pristalica. Spomni se čak da su njegova djeca napustila Meku. I Abdullahova djeca da su napustila Meku. Njegova majka je bila u Meki i on je obišao svoju majku. I spominje se, historičari prenose taj dirljivi susret između majke i njenog sina. Došao je, poljubio je, onako kako inače imao običaj, i nazvao je selam, na što je ona odgovorila. I onda je objasnio da se nalazi u jako nezavidnoj situaciji. Pa kaže, nude mi da se predam i garantuju mi bezbjednost da neću biti ubijen. Pa nije znao šta da radi. Pa je majku pitala, da li ti smatraš da je ispravno ovo što radiš? Pa on rekao da smatra da je ispravno, da on ima pravo na vlast, da su mu ljudi priznali da ga vladara i da je neka pod njegovom upravom. Pa je onda ona rekla, bolje onda da se ne predaješ. Ako smatraš da se nisi, nemoj se predavati. Ebu Bekrova ćerka, mi govorimo o Ebu Bekrovoj ćerci i njegovom unuku. Pa je poslije toga on govorio, bojim se samo kada me budu ubili, jer mi je smrt danas neminovna. Ukoliko se danas ne budem predao, sigurno ću biti ubijen. Bojim se da će me masakrirati. Pa je majka rekla, kada zakoljemo životinju, više joj ne smeta kada je počnemo drati. Kada je oderemo, znači ne osjeća ona više. Tako i ti, kada napustiš ovaj svijet, nemoj se više za tim brinuti. Pa kažu da ga upitala, šta će ti taj pancir na tebi? Pa je rekao je majko, samo sam ga stavio radi tebe, jer sam se pobojao da će ti biti žao, bit će te strahovat jer za mene ukoliko me vidiš bez pancira. Pa ga je savjetovala, skini pancir sine, ukoliko budeš ranjen, brže ćeš preseliti. Znači donijeći ti bržu smrt, nećeš se patiti, nećeš se mučiti, a pancir ti smeta, ne možeš biti fleksibilan, ne možeš se dobro boriti, ne možeš mačem zamahivati sa ti pancirom smetati. Pa ga je savjetovala da skine pancir, kaže, uzela ga u svoje naruče i mirisala njegovu kosu, znajući da je to posljednji susret ovog čovjeka sa svojom majkom. Napustio je i tog dana je i ubijen je tog dana unuk našeg prvog halifa Ebu Bekra. Par dana je bio okačen na glavačke u blizini Kabe. Hadžadž ibn Jusuf je to uradio. Pa je Esma došla i rekla, vrijeme je da ovaj konjanik napusti svog konja, da bude spušten sa svojim konjem. Pa iako je bio grub, ovaj čovjek ipak je poslušao i spustio je Abdullah ibn Zubeira koji je ukopan. Tada poslije par dana, znači mrcvarenja, a inšallah ta'ala Abdullah ibn Zubeiru, njegovoj vladavini, njegovom životu ćemo posebno govoriti i o njegovoj porodici, zato što je on bio jedan od halifa, a mi ovdje tretiramo halife i njihove porodice, određen broj halifa i njihove porodice. Esma je, rekli smo, umrla 10 dana poslije smrti svoga sina Abdullah ibn Zubeira. Znači da su njeni zadnji dani života bili izuzetno, izuzetno bolni, vlasnici dva pojasa, ali to je ono fitna kada se pojavi, više se ne gleda ko kako ima mjesto u društvu, već fitna jede i ispravne i one koji to nisu. Obradili smo Abdullaha i Esmu, koje su bili brat i sestra i po ocu i po majci, čija je majka preselila kao mušrikinja. To je ono što je ispravnije mišljenje. Abdullah je umro 40 dana pošto je umro naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a Esma je umrla 10 dana poslije smrti njenog sina Abdullaha i prenosi 56 hadisa. Jedna od Ebu Bekrovih ćerki je Ajša. Ajša, jedna od Ebu Bekrovih ćerki, imao je sina Abdurrahmana. I ono dvoje su brat i sestra i po ocu i po majci.
kod iste majke su. Abdurrahman i Ajša. O Ajši znate dosta, najvjerojatnije. Ona je Siddika bint Siddik. Iskrena šćerka iskrenog. Ili Habiba Habibillah. Habiba Habibillah, što bi značilo voljena onome koji je bio Allahov miljenik. Ili miljenica Allahovom miljeniku. Pogledajte samo ove titule da nosi. Siddika, šćerka, iskrena šćerka iskrenog, ili miljenica Allahov miljenika, njoj je dosta počasti u islamskom umetu. I pored toga ona se računa najučenijom ženom u islamskom umetu. Najučenijom ženom u islamskom umetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao nadimak Umu Abdullah. Umu Abdillah, koliko bi primijenili gramatiku arapskog jezika, rekla bi Umu Abdillah. A najvjerojatnije da je gajao nade da će mu roditi sina kojeg će prozvati Abdullahom. Ona je majka svih vjernika. Ona je majka svih vjernika, iako nikada nije imala djece. I supruga je našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, najučenija žena ummeta. Rođena je 6 godina prije hidžre. Rođena je 6 godina prije hidžre, a za našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, se udala, odnosno potpisala bračni ugovor, na godini hidže, tako da je tada imala 6 godina, a tek 3 godine poslije toga je stupila i u brašne intimne odnose. Što je, koliko budemo iskreni, što je normalno kada pogledamo šta se dešava po našim porodilištima, djevojke koje dolaze da bi se očistile i da bi imale pobacile, vidimo da nisu mnogo ništa starije od ovog uzrasta. Od ovog uzrasta, a s druge strane dozvoljavamo da se razni ateisti, ćafiri, munafici zgrožavaju kada se spomene da Ajša imala 9 godina kada je stupila u brašne odnose sa svojim suprugom, a isto to nalazimo ili jako blisko u našem narodu. Tako da to licemjerstvo u najmanju ruku ne smije biti prisutno kod muslimana. Nikako ne smije biti prisutno kod muslimana. Ona je kada, u trenutku kada se udala, postoji razilaženje da li je bila druga ili treća žena našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najvjerojatnije da je bila treća. Zato što je bio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem već oženjen sevdaom. Prenosi 1210 hadisa. Ajša, Ebu Bekrova ćerka od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prenosi 1210 hadisa. Pogledajte koliko je ona bitan faktor u prenošenju vjere kod nas muslimana. Zato je računamo najučenijom ženom umeta. Najučenijom ženom umeta. Od 174 hadisa su se složili imam Buhari, imam Muslim. 174 hadisa su se složili imam Buhari, imam Muslim. Umrla je 27. Ramazana 57. godine po hidžri u 63. godini života. U 63. godini života, u Ramazanu, u 63. godini života, isto toliko je godina imao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je preselio, isto toliko godina je imao i njen otac Ebu Bekr kada je preselio. Ukopana je u groblju El Baqije u Medini, a dženazu je klanjao Ebu Hureyre. Ebu Hureyre je klanjao dženazu. I to je ono što su najinteresantniji podaci o Ajši. Međutim, interesantan nam je Abdurrahman. Abdurrahman, s obzirom da možda manje znamo, jedan od Ebu Bekrove djece, jedan od Ebu Bekrovih sinova, Abdurrahman. On je učestvovao, i ovo je najinteresantniji podatak, rekli smo za Abdullaha, najinteresantniji podatak, što je dostavljao informacije tokom hidžre. Esma, što je bila majka Abdullaha ibn Zubeira, žena Zubeir ibn Awama, jednog od destorici obradovanih ženetom, i bila je vlasnica 2 pojasa. Aisha, žena našeg poslanika, to je dovoljno od počasti, prenosi 1210 hadisa. Najučenije žene umeta. Al Abdurrahman, interesantan podatak, možda najinteresantniji iz njegovog života. On je učestvovao u bitci na Bedru. Abdurrahman, sin Ebu Bekrov, je učestvovao u bitci na Bedru, ali na strani mušrika. Na strani mušrika još uvijek nije bio primio islam. Računa se najstarijim Ebu Bekrovim sinom. I islam je primio na dan Hudejbije. Na dan Hudejbije, kada su muslimani krenuli dobave umru, pa im nije dozvoljeno da uđu u Meku, tada su potpisali sporazum. Između ostalog, Ebu Bekr je bio jedan od potpisnika sporazuma, što ukazuje da je on imao veliku poziciju kod mušrika, ali to je sad na stranu. Tada je na tom danu, na taj događaj, Abdurrahman primio islam. Pokazao je iskrenost u islamu, tako da su ga priznali kao časnog ashaba sa izuzetno velikom hrabrošću. Majka njegova je bila Ruman ili Ummu Ruman, ali najvjerojatnije da je Ummu Ruman. Bint Amir, njegova i Ajšina majka se zvala Ummu Ruman.
Ona je primila islam, učinila je hidžru, njihova majka je znači primila islam, učinila je hidžru i preselila je tokom života našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ahiret. Prije braka sa Ebu Bekrom bila je u braku sa Harithom, koji je umro u Mekki. Umro je prije hidžru, umro je u Mekki. Tako da je njihova majka bila udavana prije braka sa Ebu Bekrom radijallahu ta'ala anhu. I ona je umrla u Medini šeste godine po hidžri. Njen sin Abdurrahman je imao sina Muhammeda koji je sreo našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sreo je našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam kao malac. I pogledajte, ovo se samo desilo Ebu Bekrovoj porodici. Da četiri generacije jedne porodice svi budu ashabi. Da svi budu ashabi. To je riječ sa muške strane, Muhammed, njegov unuk. Sin mu je bio Abdurrahman. Ebu Bekr je on i njegov otac Ebu Kuhafe. Četiri generacije u jednoj porodici svi su bili ashabi našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili s druge strane Abdullah koji je sreo našeg poslanika. Abdullah ibn Zubair, njegova majka Esma, njen otac je Ebu Bekr i njen djed je Ebu Kuhafe. Četiri generacije iste porodice su bili ashabi i to se nije dogodilo nikom u umetu izuzev ovoj porodici. Muhammed je, rekao smo, bio ashab našeg poslanika, to je Abdurrahmanov sin i to je ono što je interesantno i što je izuzetno važno naglasiti po pitanju veličine ove porodice. To je Ajša i Abdurrahman, čija je majka bila Umu Rumman. Oni su bili brati, sestri, po ocu i po majci. Sljedeće dijete Ebu Bekrovo, peto njegovo dijete je Muhammed sin Ebu Bekrov. On je rođen tokom oprosnog hadža. On je rođen tokom oprosnog hadža i odrastao je u kući Alije ibn Ebi Taliba, koji ga je postavio za namjesnika Egipta kada je došao na vlast. Kada je Alija radijallahu ta'ala anhu došao na vlast, postavio ga za namjesnika Egipta. Sin Ebu Bekrov Muhammed ubijen je u Egiptu i tu je i ukopan. Njegova majka se zvala Esma. Kada je krenula na hač sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, dobila je trudničke bolove na mikatu, na granici gdje se mora obući ihrame, tada se rodila Muhammeda, pa je upitala našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta da radi s obzirom da su nastupili poslijeporodni period kad ženi nije dozvoljeno obavljati namaz i nije dozvoljeno postiti, pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio da se treba očistiti, kupati, staviti određene higijenske obloge i da će učestvovati sa njima u hađu, izuzev određenih detalja. Uglavnom tada izvlačimo propis preko Ebu Bekrove ćerke, događaj rođenje njegovog sina, tu je smo podučeni propisu kako žena postupa kada dobije hajz i nifas tokom hađa. Najmarkantniji, najinteresantniji, doduše i najbolniji događaj iz Muhammedovog života, iz Muhammed sina Ebu Bekrovog, je taj što je on bio prisutan kada je ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu. Bio je prisutan kada je ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu. Desila se fitna, mi ćemo inšallah ta'ala posebno govoriti o tom događaju u budućnosti. Kada se desila fitna i kada je dio muslimana upao u Osmanovu kuću, i on je bio među njima koji je provalio u njegovu kuću, bio je prisutan tu i u jednom trenutku se čak izuzetno ružno ponio prema Osmanu, kaže, uhvatio ga je za bradu i tražio je izvještaj od Osmana zašto je pisao pismo protiv muslimana Iraka. Osman radijallahu ta'ala anhu je rekao, tu bradu koju ti sada čupaš, tvoj je otac milovao i češljao. Pa kada je čuo te riječi, Muhammed mu je pustio bradu i udaljio se, jer se ga je napomenuo na ovaj način Osman, kako je on bio vezan za Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, kako su njih dvojica bili vezani. Pa je Osman se kleo Allahom, tako mi je Allah, niti sam napisao pismo, niti sam ga ja poslao. Ali tada je fitna se već desila, brak od nju šalu, ubio je od strane ljudi koji su ušli sa njim u njegovu kuću. Znači, Muhammed je bio prisutan tu. To mu nije smetalo Ali da ga postavi za namjesnika Egipta. Ali je u Egiptu ubijen, poslije toga tu je i ukupan. Njegova majka Esma, koju smo rekli da je bila na hađu oprosnom sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, prije braka s Ebu Bekrom bila je udata za Džafera ibn Ebi Taliba. Džafer ibn Ebi Talib, on je poginuo u bitci na Mu'ti, kao musliman, u bitci na Mu'ti, i dobro je poznato, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio vojskovođe, pa je rekao prvo Zaid ibn Harife,
će biti vojskovođa. Ako se njemu nešto desi, onda treba Bajrak preuzeti Džafir ibn Abi Talib. Ako se njemu nešto desi, onda Abdullah ibn Revaha. Sva trojica su preselila. Zaid ibn Harithe, Džafir ibn Abi Talib, Abdullah, svi u jednoj bici, u bici na Mu'ti, pa je Bajrak preuzeo Halid ibn Velid i o tome je izvještavao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medini, koji je bio obaviješten u tom trenutku šta se je dešavalo. Tako da je njihova majka Muhammedova, odnosno Muhammedova majka je bila u braku prije Ebu Bekra za Džafera ibn Ebi Taliba, jednog od velikana islamskog umeta. Posljednje dijete Ebu Bekrovo je Umu Kulsum, šerka Ebu Bekrova. Spomenuli smo tri sina, spominjemo treću šerku. Rekli smo da je to bio Abdullah, Abdurrahman i Muhammed. Abdullah je dostavljen informacije tokom hijžre, Abdurrahman je učestvovao u bici na Bedru, ali kao mušrik, primio islam u bici na Hudejbiji, a Muhammed je učestvovao, bio prisutan prilikom ubistva Osmana, ubijen je poslije toga kao namjesnik Egipta. Što se tiče šćerki, imamo šćerku Esmu, koja je vlasnica dva pojasa, imamo šćerku Ajšu, koja je bila majka svih vjernika, jer je bila žena naših poslanika, i posljednja šćerka je Umu Kulsum, ona je rođena poslije Ebu Bekrove smrti. Ebu Bekr je nikada nije upoznao, nikada u svoje naruče nije uspio uzeti, zato što je njena majka bila Habiba, bila je trudna tokom Ebu Bekrove, kada je Ebu Bekr umro. Poslije se njom, sa Umu Kulsum se oženio Talha ibn Ubejdullah, jedan od desetorice obećanih dženetom. Talha ibn Ubejdullah, ubijen je Jeumul Džemel, u bitci kod Džemela, kad se desio sukob između Muavije i Alije, kad je došlo do bitke između Muavije i Alije, tada je ubijen Talha ibn Ubejdullah na strani Muavije. Iza njih je ostalo troje djece, Zekerija, Jusuf i Ajša. Zekerija, to su sve unuci Ebu Bekrovi. I svi su prenosioci hadisa. Znači, Zekerija, Jusuf i Ajša su djeca od Umu Kulsum i od Talha ibn Ubejdullah. I svi su prenosili hadis našeg poslanika. Za Ajšu se govori da je bila jedna od najljepših žena svog vremena i jedna od najvećih prenosilaca hadisa, kao i njena braća. Poslije pogibije svoga muža, Umu Kulsum se udala za Abdurrahmana ibn Abdullaha i sa njim je rodila još četvoro djece, Ibrahima, Musa, Umu Humeid i Umu Usman, i sve su to opet unuci našeg prvog halife Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Na osnovu spomenutog, dolazimo do zaključka da je Ebu Bekr imao tri sina, Abdullaha, Abdurrahman i Muhammeda. Imao je tri šćerke, Esmu, Ajša i Umu Kulsum. I svi su preselili u islam. I svi se ubraju u ashabe, izuzev Umu Kulsum, koja je rođena poslije poslanikove smrti, čak rođena i poslije očeve smrti. Imao je četiri žene. Kutejla je umrla kao mušrikinja. Imala je Umu Ruman je bila jedna od osoba koja je učinila hidžru, a to su jedna od najvećih i najcijenjenijih muslimana, i umrla je 6. godine po hidžri za vrijeme poslanikova sallallahu alejhi ve sellem života. Zatim imao je ženu Esmu, i ona ga je ogasulila. Njegova žena Esma ga je ogasulila, ogasulila je Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu poslije njegove smrti po njegovom vasijetu. On je tražio, ako umre, da ga ogasuli njegova žena Esma, koja mu rodila Muhameda, koji je učestvovao u ubistvu, bio prisutan u ubistvu Osmana. Imao je još četvrtu ženu, to je Habiba. Ona mu je rodila Umu Kulsum. To je što se tiče Ebu Bekrove porodice i kako su oni skončali i kako su oni živjeli. Što se tiče Ebu Bekrovog života, on je bio jedan od najvećih dali u islamu, od desetorice ljudi kojima je obećan dženet. Šestorica njih je primilo islam Ebu Bekrovim sebebom. Najboljih ljudi, to su desetorica ljudi koji u trenutku poslanikove smrti, poslanik je bio zadovoljan sa njima. Potvrdio da je zadovoljan sa njim, u trenutku njihove smrti bio zadovoljan sa njim, od tih 10 ljudi šestorica je primilo islam Ebu Bekrovim sebebom, onda veliki članovi njegove porodice, ono što je on uradio za islam, mnogo je doprinio za islam i muslimane, pogotovo je bitan njegov gard koji je imao poslije poslanikove smrti, u trenutku kada je Omer radijallahu ta'ala anhu govorio, ko mi bude rekao da je poslanik mrtav, ja ću ga ubiti. Zato što je munafik, poslanik je popeo na Sinaju kao što se Musa popeo na Sinaju, bio odsutan 40 dana, tako i naš poslanik će biti odsutan 40 dana pa će nam se vratiti. I svi su muslimani ćutali, nisu smjeli da zanegiraju Omeru ove njegove tvrdnje, jer su se bojali za svoje živote. Ebu Bekr je
kažu došao do tijela našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poljubio ga i rekao nio si mi mrtav kao i živ, draži si mi od oca i majke, pa se uputio prema muslimanima u mešdžidu, popeo se na minber i rekao ljudi koji obožavao Muhammeda znajte da je Muhammed umro, a onaj koji obožava Allaha nek zna da je Allah živ i nikad ne umire. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala anhu kao da je tada prvi put razumio i skontao definitivno da je poslanik umro. I to je bio najveći musibet koji se desio umetu, poslanikova smrt. Izdale su ga noge Omeru tako da je pao na zemlju, nije više mogao stojati, ostao je uplakan tako sjedeći. Zatim se Ebu Bekru putio da vidi sa ensarijama, jer su ensarije gajile apetite da preuzmu vlast, pa je bio spor sa ensarijama u jednoj bašči, gdje je tada prisega data Ebu Bekru. Poslije toga je data prisega i u mešdžidu, sutra da mu je data prisega u mešdžidu i priznat je za halifu. Što se tiče učešća u bitkama, u svim bitkama je učestvovao sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Dva puta je kompletan imetak potrošio na Allahovom putu. Ono što je on uradio za islam, to je nešto nedostižno. Kada su se muslimanske mase odmetnule od islama, Ebu Bekr je bio sebeb da se vrati u islamu. Samo u tri grada se uspostavljao namaz u džematu. Svi ostala mjesta, iako je na oprosnom hađu bilo 120 i nešto hiljada ashaba, poslije smrti poslanika samo tri grada su ostala da veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala, svi su se ostali odmetnuli. U svim ostalim gradovama su muslimani bili manjina, a to je bio Mekka, Medina i Taif. Samo u ta tri grada je ostalo da se obavlja džuma namaz. Ebu Bekr je uspio za 2,5 godine svoje vladavine sve Arape da vrati u islam i opet da krene osvajanja prema Vizanti i prema Perziji. Ujedinio je muslimane, krenuo je novo osvajanje, osvojio nove teritorije, novi ljudi su primili islam, do novih ljudi je došao islam, sakupio je Kur'an, poslije bitci na Jamani, kad je 70 hafiza preselilo, sakupio je Kur'an, mushaf u jednu knjigu. I prvi je koji je prozvao Kur'an mushafom, i uradio je stvari koje zbog koje muslimanski umjet treba da mu bude zahvalan do kraja života. Ebu Bekr je preselio u mjesecu Džamadul Ahir 3 dana prije nego što istekao taj mjesec, 13. godine po Hidžri, u 63. godini života. Znači isto je imao godina kao i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u trenutku njegove smrti. Ugasulila ga je Esma, njegova žena, po njegovoj oporuci, ukopan je pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem u sobi svoje šćerke. Dženazu mu je klanjao Omer radijallahu ta'ala anhu, a u kabur su ga spustili Omer, Osman, Talha i Abdurrahman. I svi su stvorica ljudi kojima je obećan dženet. Mnogo je uradio po pitanju islamske civilizacije i onoga što mi danas živimo u velikoj mjeri je zasluga Ebu Bekrova radijallahu ta'ala anhu. Spominje se da je on prvi koji je došao na vlast tokom života svoje majke, to se je desilo još samo od svih vladara islamskih, halif zvao se Ebu Bekr et-Ta'i. Samo dvojici ljudi se desilo da za života svoje majke postanu halifa, Ebu Bekr Siddiku i Ebu Bekr et-Ta'iju. Spominje se da je jedan od četvorice halifa koji je znao Kur'an na pamet. Jer je Osman radijallahu ta'ala anhu bio hafiz, Ebu Bekr je bio hafiz, Ali je bio hafiz, postao je hafiz tek poslije poslanikove smrti. I Me'mun, jedan od halifa je također bio hafiz. Od svih halifa koliko je imalo u islamskom umetu, samo su njih četvorica bili hafizi Allahove knjige, dok za Omer radijallahu ta'ala anhu se prenosi da nije bio hafiz. To je ono što smo u ovih sad vremena spomenuli i htjeli da spomenemo. Iako je priča o Ebu Bekru neiscrpna, imalo bi se puno što reći. Važno nam je bilo da se posebno osvrnemo na njegov život i na to kako je skončala njegova porodica, koliko je imao od supruga, kako su one završile, koliko je imao djece, kako su oni završili. Allah subhanahu wa ta'ala molim da vas nagradi zbog vašeg prisustva i vašeg sabora. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nagradi i organizatora ovih skupova, a mi ćemo inshallah ta'ala sljedeći put prilikom našeg susreta govoriti o Omeru radijallahu ta'ala anhu i njegovom porodičnom životu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ešhadu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk. Hvala na povjerenju. Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. يا إلهي
treba ljubimi uvažati. Šabat na sibi mojni mladi, i nama abda to je rabba najmladi. وانتشت روحي وصارت دمع يجري.